Bliži se kraj trećeg ciklusa EPALE projekta, tako će se u Budvi održati ubrzo i dvije važne konferencije. Na koje teme čućete u nastavku od Gordane Bošković, EPAL, koordinatorke za Crnu Goru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Prva konferencija je zakazana za 18. mart. Gradimo mostove u obrazovanju odraslih, održiva budućnost obrazovanja odraslih je zapravo put razvoja u zemljama regiona. Na što ćete sve skrenuti pažnju i ko će sve prisustvovati konferenciji? Tako je. Mi ćemo prvog dana ovog događaja zapravo održati jedan regionalni događaj. To je u pitanju regionalna inicijativa koja je pokrenuta još 2015. godine. Prvi domaćin je bila Republika Slovenija. Evo smo negdje došli mi na red. Ovo je šesta po redu konferencija na temu Gradimo mostove u obrazovanju odraslih. I mi smo odlučili da ove godine tematski fokus stavimo upravo na tu održivu budućnost obrazovanja i učenja odraslih i da vidimo kako su zemlje u regionu unapređivale ovu oblast u posljednjih nekoliko godina. Posljednja konferencija ovog tipa je bila 2019. godine u Srbiji. Hoćemo da stavimo fokus upravo na to šta smo uradili u periodu pandemije, koliko je obrazovanje odraslih napredovalo ili nije napredovalo za ovih nekoliko godina i hoćemo zapravo da stavimo fokus na finansiranje. Da vidimo koliko zemlje ulažu u obrazovanje odraslih, koliko izdvajaju financija i da vidimo na koji način su one regulisale i obezbijedile tu upravo održivu budućnost i finansiranja, a i naravno implementacije obrazovne politike u samoj praksi. Dan kasnije održavate i finalnu konferenciju, je li tako? Tako je. Ovo što ste lijepo rekli u najavi, nama se završava treći ciklus EPALE projekta i on evo traje šest punih godina i mi smo prije nekoliko dana, dakle protekle sedmice, dobili odobrenje od Evropske komisije za nastavak četvrtog ciklusa EPALE projekta koji će trajati do kraja 2024. godine. S tim što imamo tu jednu značajnu promjenu u smislu nosioca, budućeg nosioca EPALE projekta. U prethodnih šest godina Centar za stručno obrazovanje bio nacionalno služba podrške. Od 1. aprila ove godine Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta biće nosilac ovog projekta. S tim što mislim da to neće značajno izmijeniti samu našu praksu i samu našu viziju djelovanja, jer ono što smo negdje planirali, nadam se da će to u nekom narednom trogodišnjem periodu biti ostvareno. Naš glavni fokus će biti upravo na medijskoj pismenosti. To je nešto što negdje možda i vas kao predstavnike medija može i tekako da interesuje. Mi želimo zapravo da napravimo jednu regionalnu inicijativu i da se napravi taj regionalni okvir kompetencija medijske pismenosti, a onda će na bazi tog okvira svaka zemlja raditi svoje nacionalne programe gdje će moći zaista i stručna i opšta javnost da više usvaja određene sadržaje na temu medijske pismenosti, da razvija svoju kritičku svijest i izražavanje. I mi ćemo tog dana imati jedan panel koji je posvećen upravo toj temi, te shodno tome imat ćemo govornike koji su zaista imali velika dostignuća u ovoj oblasti. I predstavnike medija i oni koji su kreirali samu prvu zapravo strategiju medijske pismenosti, nastavnici i tako dalje. Gordana, za kraj, sada kada završavate treći ciklus EPALE projekta i kada razmišljate o onome šta ste uradili do sada, na šta ste sve ponosni? Onda bi ova emisija trajala mnogo duže zato što smo izdali jako puno publikacija gdje smo promovisali značaj obrazovanja odraslih, pripremili smo vodiče kroz sistem neformalnog obrazovanja gdje smo htjeli onako opštu javnost da upoznamo gdje mogu sticati znanje, a da su to akreditovani programi, da su to licencirane ustanove za obrazovanje odraslih, da je to u skladu sa zakonom. Zatim davali smo jako puno potpore nastavnicima koji rade u sistemu obrazovanja odraslih kroz priručnike i radili smo jako puno na regionalnoj saradnji, na umrežavanju, na lobiranju sa regionalnog nivoa, koliko je zapravo važno obrazovanje odraslih i kako ga treba posmatrati, koji su to sve benefiti. Radili smo, evo najkraće rečeno, na popularizaciji obrazovanja odraslih koje treba da bude naš alat za naš lični, profesionalni, društveni, porodični, kako god želite razvoj. Šta sada planirate? Sada planiramo da nastavimo sa tom praksom. Evo i ova konferencija drugog dana kaže obrazovanje odraslih između teorije i prakse. Dosta smo uradili te neke podloge, dosta tih nekih teorijskih i dokumenata, a sada ćemo raditi dosta na samoj praksi, na implementaciji svega toga i na pružanju konkretnih znanja i vještina. Hvala najljepše na gostovanju. Hvala vama na pozivu.